U organizaciji Radio Nešvila pod pokroviteljstvom opštine Bogatić i Komisije za sport održano je svečano proglašenje najuspešnijih sportista, sportskih radnika i kolektiva u opštini za 2013. godinu. Za najboljeg sportistu proglašena je karatiskinja Anđela Sardanović, a prema odluci žirija ova nagrada pripala je i atletičaru Aleksandru Grnoviću. Treniram 6 godina i brown sam pojas. Ovog meseca, krajem meseca, polažem za crni pojas i imaću zvanje majstora karatea. Za najboljeg sportskog radnika prema glasovima publike i komisije proglašen je predsednik opštinskog fudbalskog saveza Branko Danilović. Za najbolji sportski kolektiv prema glasovima publike proglašen je karate klub Bushido iz Badovinaca, dok je prema glasovima žirija ova nagrada pripala i fudbalskom klubu Milicionar iz Bogatića. Po sebi mogu da kažem da me ovo priznanje prijatno iznenadilo, da predstavlja krunu moje sportske karijere, ali i veliku obavezu da nastavim sa radom. Posebno mi je drago što su u ovom priznanju odlučivali moje kolege, sportski saradnici. Ovo priznanje je dobijeno na osnovu rezultata koje smo postigli u ovoj godini. To je nekih 139 medalja, više ekipnih šampiona, pojedinačnih prvaka Srbije. Znači, u ovoj godini smo osvojili sve ono što je se moglo osvojiti. Ne mogu da opišem koliko se sretan, jer znamo svi zajedno koliko u fudbalskom klubu Milicionar mi radimo i koliko se zalažemo za taj klub, pogotovo u ovo vreme kako je stanje u zemlji, što vrlo je teško voditi jedan klub i dovesti ga jedan nivo kao što je sad FK Milicionar. Prema rečima predsjednika opštine Nenada Besarovca, ulaganje u razvoj sporta jedan je od prioriteta opštine Bogatić, a organizovanje ovakvih manifestacija doprineće promovisanju sporta u Mačvi. A što se tiče opštine Bogatić, ona je i za sljedeću godinu planirala preko 8 miliona dinara za sport i nadam se da će naši sportski kolektivi moći mirno da uđu u takmičenje, jer će imati praktično pokrivene troškove takmičenja, a nadam se također da ćemo i što se tiče infrastrukture moći da pomognemo i prevashodni zadatak će vam biti završetak sportske hale. Ideja je između ostalog da ovo postane tradicionalno, da se održava svake godine. Ovom prilikom bi se zahvalio opštini Bogatić koja je naša razumevanja za ovakvu jednu organizaciju. Ovoj svečanosti su pored predstavnika lokalne samouprave i sportskih klubova prisustvovali i mnogobrojni gosti.